Želim ih spasiti. 16. listopada 1973. Sada imaš jedan trenutak spokoja, pa te pozivam da uđeš u unutrinu moga bezgrešnog srca, da bi vidio kakav bezdan ljubavi i boli ima ono u sebi. Moje je srce majčinsko srce, pravo i živo srce kakvo ima prava i živa majka za svu svoju djecu. Ljudi koje je moj sin otkupio, svi su i moja djeca. Oni su to u najistinitijem smislu riječi. I oni koji su se udaljili, i grešnici, i bezbožnici, i oni koji odbijaju Boga, koji se bore protiv njega i koji ga mrze, svi su oni moja djeca. A ja sam njihova majka. Mnogima sam od njih jedina majka koju imaju, jedina osoba koja se brine za njih, koja ih uistinu ljubi. Zato moje srce neprestano izgara od boli i od najveće ljubavi za tu moju djecu. Ja im želim pomoći. Želim ih spasiti jer sam majka. Zato ja trpim radi njih. Trpim radi njihovih grijeha. Trpim radi njihove udaljenosti od Boga. Trpim jer oni čine zlo. Trpim radi svega zla što si ga nanose. Ali kako im pomoći? Kako ih spasiti? Ja trebam mnogo molitve. Potrebno mi je mnogo trpljenja. Jedino s molitvom i trpljenjem drugih mojih dobrih i velikodušnih sinova moći ću spasiti ovu svoju djecu. Evo pokreta mojih svećenika. Htjela sam ga osnovati da bih popravila golemu štetu koju je ateizam nanio tolikim dušama, da bih obnovila sliku Božju, milosrdni lik svoga sina Isusa koji je oskvrnjen u tolikim srcima. Moji svećenici su moji obnovitelji. Oni će nanovo sastaviti u mnogim dušama lik Božji i tako će dovesti mnogu moju djecu iz smrti u život. Tako će biti pravi tješitelji mog ožalošćenog srca. Ali moje je srce također bezgrešno, to jest majčinsko srce koje nije nikada bilo zasjenjeno nikakvom sjenom grijeha, bistro poput izvora, sjajno kao svjetlost. A sad je i ono samo kao preplavljeno blatom u koje su utonula srca i duše tolikih mojih sinova. Đavao pokvarenosti, duh bludnosti uistinu je zaveo sve narode zemlje, nijedan se nije sačuvao. Taj veo smrti protegao se nad svijetom i duše se kaljaju još prije nego li su postale svjesne života. Svećenici moga pokreta moraju obnoviti čistoću u dušama i odlučno se boriti protiv đavla bludnosti u svim njegovim očitovanjima. Moraju se boriti protiv mode koja je sve neprikladnija i izazovnija. Moraju se boriti protiv tiska koji širi zlo i protiv predstava koje upropašćuju dobro ponašanje. Moraju se boriti protiv sadašnjeg načina mišljenja koji sve odobrava i opravdava, protiv sadašnjeg čudoređa koje sve dopušta. Moji svećenici nadasve moraju biti čisti, veoma čisti. Ja ću ih sama pokriti svojim bezgrešnim plaštem. Učinit ću ih novim ljudima, neporočnim, neokaljanim svećenicima. Onima koji su pali, daću novu čistoću. Pozvaću ih na drugu, još ljepšu nevinost boli i ljubavi. Želim da pokret mojih svećenika bude ono što će vratiti svijetu miomiris čistoće, jer samo na valu tog miomirisa moj će sin Isus opet postati kralj srdaca i duša. Evo, predragi svećenici, što znači biti meni posvećen. Znači živjeti za mene, znači osjećati sa mnom, ljubiti i trpjeti sa mnom za velike trenutke koji vas očekuju.